ono što smo mi njemu dodali je kobilica, žice, čivije. Ovo je neuporedivo sa bilo kakvim pravim, realnim violončarom. Koristilo nekad da se pravi haos I razaranje, ja nudim sada s druge pozicije, redizajnirano, da se na tome pravi muzika. Pred nama je jedan od zvučnih objekata koji je napravljen od kršnjikova I šlema. Spojen im objekat koji može da se svira kao gitara. Napravljeni su pragovi, kao što se vidi, ubačene su žice, neke čivije I sve ono što je potrebno da se iz ovih vojnih objekata, odnosno rekvizita, izvuče zvuk. Jedan od prvih objekata koji smo radili je objekat napravljen od šlema I mine, odnosno granate, koji u sebi sadrži jedan zvučni stup I svira ga muzičar koji je saksofonista, inače. Napravljene su opet od šlema I ručnog bacača. Naravno sa sigurnošću da kažem, ali vrlo, vrlo verovatno jeste. To je oružje iz tog perioda I postoji mogućnost da je korišćeno u ratovima 90-ih.